U Muzeju Hercegovine sinoć je održan koncert Akademskog ženskog hora Studentskog kulturnog centra Univerziteta u Nišu. Publika je imala priliku da uživa u obradama srpskih i pop pjesama, te duhovne i svjetovne muzike. Ljubitelji horske muzike u Trebinju imali su priliku po prvi put da uživaju u obradama srpskih i pop pjesama, duhovne i svjetovne muzike Akademskog ženskog hora iz Niša, koji predvodi Ivana Mirović. Hor je osnovan prije 20 godina. Na njihovom repertuaru nalaze se dijela klasične muzike, ali i dijela savremenih autora. Ipak je najveći akcenat na srpsko muzičko stvaralaštvo. Prvi put sam i ja i hor u Trebinju. Veliko nam je zadovoljstvo i čast ove što ćemo večeras nastupiti u Muzeju Hercegovine. Inače smo trenutno i na festivalu Herceg Novom, učestvujemo na takmičenju, pa smo došli i u Trebinje, imat ćemo celovečernji koncert. Naš program je raznolik od starih majstora, savremenih autora, tradicionalne muzike, balkanske, srpske i duhovne muzike također. Hor čini veliki broj mladih djevojaka, što pokazuje da ova umjetnost i dalje živi u Nišu. Kada sam krenula na studije, čula sam baš ovaj hor na nekom koncertu. Poželjela sam prosto da dođem na audiciju i tako je sve počelo. Hor je osvojio mnogobrojne nagrade. Predstavili su se publici u zemljama regiona i šire,